قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Reci, ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah voljeti i grijehe vam oprostiti, a Allah prašta i samilostan je. Reci, pokoravajte se Allahu i poslaniku, a ako oni glave okrenu, pa Allah zaista ne voli nevjernike. Onoga koji se suprotstavi poslaniku, a poznat mu je pravi put, i koji pođe putem koji nije put vjernika, pustit ćemo da čini šta hoće, i bacit ćemo ga u džehennem, a užasno je on boravište. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بضعة وكل بضعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Zahvala pripada Allahu Đelešanuhu, gospodaru svih svjetova. Neka je hvala Allahu Đelešanuhu koji je za 6 dana stvorio nebesa i zemlju, a zatim se uzvisio iznad arša svoga prijestolja. Hvala Allahu Đelešanuhu koji čovjeka stvara u savršenom skladu, a zatim će ga u najnakazniji oblik vratiti, osim onih koji vjeruju čine dobra djela. Oni će neprekidnu nagradu imati. Rekao je Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ejuha allazine amanu takullaha wa kunu ma'as sadiqin. O vjernici, bojte se Allaha i budite sa onima koji istinu govore. Neka je salavat i selam na najboljeg, najčasnijeg, najodabranijeg, najumnijeg predstavnika ljudskog roda, Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, njegovu porodicu, ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjeg dana. Rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam: Bede al-islamu gariban وَسَيَعُودُ غَرِيبًا كَمَا بَدَا فَطُوبَ لِلْغُرَبَا. Islam je počeo sa malim skupinama ljudi, sa garibima, čudacima koji su svom narodu bili čudni, pa će se i vratiti na takve ljude kao što je počeo, pa blago se tim ljudima. Upitaše ga Allahov poslanića: ko su ti ljudi, ko su garibi? Rekao je: الَّذِينَ يُسْلِحُونَ عِنْدَ فَسَادِ النَّاسِ. To su oni koji popravljaju stanje kada se ljudi pokvare. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini isukanim sabljama njegove vjere protiv sablji kufra, zablude, laži i džahilijeta. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji šire svjetlo njegove vjere gdje god se pojave. Danas je 22. Ramazan,
1422. hidžretske godine, još jedan Ramazan koji se bliži kraju, u vrijeme kada dolaze nemuslimanski praznici koji se maksimalno u sredstvima informisanja forsiraju i koji ovaj narod možda više nego svoje praznike prihvata i bolje ih razumijeva. Nakon što sam prije događaja u Americi od 11.9. govorio sunetu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, danas ću govoriti o onome što kvari i ruši sunnet, o onome što je suprotno sunnetu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to je novotarija ili bidat u vjeri. Uistinu je novotarija šeitanova radost i uistinu je to način i put uvođenja u vjeru i rušenja vjere i činjenja svega onoga što Allah nije objavio niti je njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pokazao. Novotarija u arapskom jeziku jeste bidat, a to u stvari znači izum ili izmišljanje onoga što prije nije bilo uvedeno niti je prije bilo poznato. To je jezičko značenje. U šerijatu novotarija je uvođenje svega onoga u islam što Allah nije objavio, niti je njegov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pokazao, niti je tome pozivao. To znači da u ibadetu, odnosno načinu robovanja Allahu dželešanuhu, svaki čovjek koji u islam uvede nešto, slijedeći svoju strast ili svoje prohtjeve, zašto nema dokaza iz Kur'ana i Sunneta, u stvari čini bidat ili novotariju, a to je od najvećih grijeha u islamu. U ibadetu važi pravilo, sve je zabranjeno dok se ne donese dokaz da je tako radio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odnosno da mu je on Allahu subhanahu wa ta'ala na taj način činio ibadet. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Onaj ko u ovu našu stvar u islam uvede nešto što nije od njega, to mu se odbija. Ovaj hadis je vjerodostojan i sahih, bilježe ga i Buharija i Muslim, prenosi se od Aiše radijallahu anha. Neki ovaj hadis prevode na sljedeći način: ko o islamu govori ono što islamu ne pripada, taj je otpadnik. Ovo znači da svaki nazovi ibadet koji čovjek čini iz svoje glave, ne po sunnetu Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jeste propala stvar i jeste ono što se odbija, zašto čovjek neće imati kod Allaha nikakvu nagradu. Možda će mu Allah dželešanu oprostiti ako čovjek ne zna. Međutim, oni koji znaju, Allah najbolje zna, za njih nema oprosta po tom pitanju. Poslije ovoga mog govora danas, vi braćo svi koji slušate ovo, znate poslije ovoga i opravdanje po tom pitanju manje. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem također: "Kulu bidatin dalale." Svaka novotarija ili svaki bidat je zabluda. Ovo se odnosi također na ibadet. Sve u ibadetu od bidata i novotarije je zabluda i tu nema lijepe novotarije. Neko će reći, kad je to tako, onda je sve bidat ili novotarija. Onda je gledanje televizije i slušanje radija i nošenje naočala i sata bidat i novotarija, jer to nije radio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ili će neko reći, kad je to tako, zašto se voziš autom ili vozom, zašto ne jašeš na kamili kao što je to radio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ovo je govor neznalica. Sve ovo pobrojano spada u mu'amelate i to nisu ibadeti, nego mu'amelati, odnosno svakodnevni čovjekovi poslovi, korespondencije između ljudi i ono što je potrebno čovjeku za život. I ovdje, za razliku od ibadeta, vlada pravilo sve je dozvoljeno dok se ne dođe sa dokazom da je to zabranjeno, odnosno da je to zabranio Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Što znači, sve pobrojano jeste dozvoljeno i drugo ne pobrojano, jer nema dokaza da je to zabranio Allah niti njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I ovo su takozvane bidatul hasene, dobre novotarije koje musliman treba da uzme i treba da ih koristi, da se njima služi.
Rekao Allah uzvišeni u suri Maide: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Danas vam, kaže Allah dželešanuhu, usavršio vašu vjeru i upotpunio svoju blagodat prema vama i zadovoljan sam da vam vjera islam bude. Po većini mufesira ovo je posljednji ajet koji je objavljen Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem u suri Maide na oprosnom hađu. Kaže Allah dželešanuhu: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", danas vam usavršio vašu vjeru. Nešto što je savršeno, braćo, u njega više nema dodavanja. U nešto što je savršeno ne može se dodavati i ovo je kuranski dokaz protiv novotarije. Rekao je Imam Malik rahmetullah alej: "Ko čini novotariju u islamu kao da želi reći da Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nije znao, a on zna, pa je došao sa ibadetom koji nije radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to je strahovit grijeh." Kaže Imam Šafija rahmetullah alej: "Draže mi je izaći na sudnji dan pred Allaha dželešanuhu sa svim grijesima osim širka, nego da iziđem pred Allaha dželešanuhu sa novotarijom." Rekao jedan čovjek od naših ispravnih prijethodnika od selefa: "Draže mi je u mesdžidu, u džamiji vidjeti vatru da gori koju ne mogu ugasiti, nego da vidim novotariju koju ne mogu promijeniti." Na osnovu ovoga ulema kaže da je čovjek grešnik, fasik, koji čini velike grijehe, kao što je alkoholizam, zinaluk, kamata, bolji i da je u boljem položaju od novotara. Zato što novotar čini ibadet, istina je, ali čini ibadet pod znacima navoda koji Allah neće primiti, a on je ubijeđen i uvjeren da radi dobro i ne kaje se Allahu zbog toga. A onaj koji čini velike grijehe zna da radi loše, kaje se Allahu dželešanu i možda ga Allah dželešanu uputi. Nakon ovoga dužan sam jedno objašnjenje, a ono je sljedeće. Za vrijeme hilafeta Omera radijallahu anhu, drugog halife, ušao je jednom u mesdžid i vidio je, a i bilo je poznato, da mladići klanjaju teraviju u Ramazanu u džematu, dugo ostajući na namazu, dok su za drugim imamom na drugom mjestu klanjali stariji ljudi, koji su kraće klanjali teraviju također u džematu. Pa ih je okupio Omer radijallahu anhu i klanjali su za jednim imamom, povećao je namaz od 8 rekata na 20 rekata, ali je smanjio učenje na njemu, tako da su bili zadovoljni i mladići, a i stariji ljudi. Niko za ovaj njegov postupak nije rekao da je novotarija, odnosno da je bidat. Ovo je znači jedna nafila za kojom se ukazala potreba da se organizuje na ovakav način i ono ima svoje opravdanje u sunetu. Međutim, ako bi neko htio povećati broj rekata na farz namazu, učinio bi veliki i strašan grijeh. Zato što je farz namaz određen, njegov broj rekata je određen i niko nema pravo da to povećava, odnosno da smanjuje. Danas u svijetu, na Balkanu, u Bosni, prisutne su mnoge novotarije. Razlog muslimanskog stanja koje je nezavidno, odnosno stanja muslimana, jeste između ostalog što je njihov odnos sa njihovim gospodarom pokvaren. Kada je god muslimanima dobro i kada im je bilo dobro kroz historiju, njihov odnos sa njihovim gospodarom je bio ispravan. Kada se pokvari odnos sa gospodarom, nastaju problemi za muslimane. Danas je islamski umet pun novotarija, od istoka do zapada. Od najvećih novotarija prisutnih u Bosni navešću samo nekoliko. One su prisutne i u vjerovanju, a i u običajima, odnosno i ibadetima. Prva i najveća od tih novotarija jeste u vjerovanju, a to je vjerovanje da je Allah dželešanuhu svuda oko nas. O tome postoje čak i duhovne pjesme, pa se u jednoj kaže: "Okreni se, dragi brate, svuda stoji on." Onaj ko širi ovakvo vjerovanje, ko zagovara ovakvo vjerovanje, poziva u dalalet, poziva u zabludu i daleko je skrenuo s pravog puta. Samo u Kur'anu na 7 mjesta Allah dželešanuhu za sebe govori da je istawa alel arš, da se uzvisio iznad arša, bez pitanja kako, zašto, uplitanja u to i ulaženja u detalje. Allah dželešanuhu također jeste sa nama,
svuda oko nas, ali svojim sifatima, svojim uzvišenim osobinama, kao što su znanje, kao što je sluh, kao što je vid i tako dalje. U suri Taha u 5. ajetu kaže uzvišeni Ar-Rahmanu alel arši stava, milostivi nad aršom se uzvisio. Na drugom mjestu u istoj suri kaže Allah subhanahu wa ta'ala innani ma'kuma esme'u wa era, kaže Musa alaihi salam i njegovom bratu Harunu alaihi salam, ja sam zaista s vama dvojicom, vidim i čujem. Znači Allah je na taj način s vama. Također kada je čovjek na seđdi izgovara subhana rabbiyal a'la, neka si slavljen moj uzvišeni gospodaru, ne govori čovjek neka si slavljen gospodaru koji si svuda oko mene, odnosno oko nas. Druga novotarija koju ću spomenuti jesu takozvani tehvidi, čime se u stvari želi aludirati na teuhid, a teuhid u prijevodu jeste ispovjedanje vjere jednom i jedinom Allahu Đelešanu koji nema druga. S druge strane tehvid, a većina neukog naroda kod nas govori da je to u stvari tehvid, u slobodnom jezičkom prijevodu znači u stvari požidovljenje. Pa kad neko kaže hajmo na tehvid, kao da je rekao hajmo se požidoviti. Taj ibadet pod znacima navoda nema nikakve veze sa islamom, nije ga Allah objavio, nije ga Allah propisao, nije ga pokazao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allahov poslanik. Treća od novotarija koju ću spomenuti jeste također vrlo ružna i vrlo opasna, a to je učenje Kur'ana za pare, odnosno pravljenje od Kur'ana, uzvišenog, nestvorenog, vječnog Allahovog govora, pravljenje od njega običnu robu za trgovinu. Da na mnogim mjestima čak postoje cjenovnici koji govore hatma 100 maraka, jasin 50 maraka i tako dalje. Onaj ko radi ovu stvar, ko uči Kur'an za pare, radi veliku novotariju, radi jedan strahovit grijeh. Kur'an nije da bi se njime trgovalo, nego da bi bio uputa svim ljudima do sudnjeg dana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Anam, kulla es'alukum alayhi ajra, reci ja od vas za Kur'an ne tražim nagradu, in huwa illa zikru lil alamin, on je samo uputa svjetovima. Također rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onaj ko uči Kur'an za pare, izaći će na sudnji dan pred Allaha Đelešanu, a na svom licu neće imati mesa, izaći će kao kostur. Pa molim Allaha Đelešanu da nas sačuva od ovog zla i da nas uputi na ono što je najbolje. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala za džennet i za riječi i djela koja vode do njega, i molim Allaha subhanahu wa ta'ala sačuva od vatre i od riječi i djela koja vode do nje. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله بصلانك صلى الله عليه وسلم أفضل الجهاد كلمة الحق عند سلطان جائر. Najvredniji džihad je riječ istine izgovorena u lice nepravednom vladaru. Rekao Allah subhanahu wa ta'ala أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكم لقوم يوقنون. Zar oni traže da im se kao u pagansko doba sudi, da im se sudi po džahilijetu, a ko je bolji sudija narodu koji vjeruje iskreno od Allaha Đelešanu. Jedna od najvećih novotarija prisutna u islamskom svijetu svakako je, braćo, sekularizam, koji u svojoj osnovi predstavlja odvajanje vjere od države. Protagonisti sekularizma kao da žele reći i kažu u stvari, čovjekova vjera je njegova privatna stvar, ona je u srcu i u džami, a država to je naša stvar. Mi ćemo sa svojim plitkim i šupljim mozgovima propisivati zakone, mi ćemo suditi kako nama odgovara, mi ćemo govoriti šta je halal homoseksualizam i šta je haram, da žena nosi mahramu na glavi ili da bude pokrivenog lica, mi ćemo to uzeti na sebe. Od najvećih novotarija i možda i najveća danas prisutna u islamskom svijetu jeste sekularizam. Islam je savršena vjera. Allah Đelešanu je u njoj odredio pravac, put i program s kojim će biti zadovoljan svaki čovjek. Allah koji nas je stvorio najbolje zna šta našoj duši godi,
što našem srcu, našem razumu godi i odredio je i propisao to na najbolji i najljepši mogući način. Zbog toga nastojanja mnogih bošnjačkih ahmaka, mnogih bošnjačkih budala da izbace iz bošnjačkog jezika, da izbace iz udžbenika termine šehid, agresija, genocid i slične, narošto u ovakvom vaktu jeste bljutava i nevjerovatna stvar. Bošnju kolju i pale u Trebinju, kolju ga i pale u Jajcu, kolje ga vlah u Banja Luci, kolje ga vlah u Stocu, a Bošnjo ahmak pa ahmak, hoće da ostavi svoje, hoće da ostavi i bošnjaštvo. Islam je ostavio najzadnji trun koji ostao u njemu, želi da ga napusti, da bi ga primili u Evropu zbog toga. A nikada ga u Evropu neće primiti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, turidun arad al hayati dunja, wallahu yuridu l'akhire. Vi želite prolazna dobra ovoga svijeta, a Allah vam želi ahiret. Wal ahiretu khairun wa abqa, a ahiret je bolji i vječan je. A budete li njega želili, da će vam Allah sigurno dobro i na dunjaluku. Amerikanac, braćo, ne zaboravlja Vijetnam. Ne dopušta da se Vijetnam zaboravi. Invalidi Vijetnamskog rata imaju 100% invalidninu. Židovi 50 godina nakon holokausta muzu čitav svijet i ne dozvoljavaju nikome da zaboravi to što im se desilo. A nama samo 2, 3 ili 5 godina poslije serviraju priče o zaboravu, priče o oprostu i o tome da treba ponovo kao što je bilo. A to kao što je bilo neminovno će dovesti ponovo u ono što je bilo 92. 3. 4. 5. Samo ovaj put definitivno i konačno neće nas više biti na ovim prostorima. Prošli put govorio sam o nastojanjima Židova da Bosna postane rezervni Izrael. Neki su ljudi taj moj govor shvatili kao nemoguć. Da je neko Palestincima, ko što vjerovatno jest, na 50, 30, 10 ili godinu dana prije govorio da će im se desiti to što im se desilo, možda i oni ne bi vjerovali i možda bi im se to učinilo nemogućim. Još jedna činjenica za razmišljanje. Bosna, odnosno Bošnjaci, pogotovo Bošnjaci, još jednom ponavljam, bili su zatvoreni prije par mjeseci sa svih strana i danas su. Ne mogu bez vize izaći gotovo nigdje. Odjednom gotovo preko noći javljaju se novi vjetrovi i gaže se, ukidaju se vize Bošnjacima, odnosno Bosancima i Hercegovcima da mogu putovati gdje hoće. Otkud odjednom, naročito nakon aktuelne antiterorističke kampanje, odnosno antiislamske, otkud odjednom pozivi za ukidanje viza? Prije toga stvoreni su uslovi da ovaj narod, naročito njegova omladina, razmišlja o izlasku iz Bosne kao jedinom mogućem načinu života. Informacije radi, u jednoj Zenici 60 do 80% omladine želi napustiti Bosnu i Hercegovinu. Eto odakle, odjednom ukidanje viza. A to je teren koji je otvoren za ono što sam prošli put govorio. Za svo ovo vrijeme ubijanje muslimana u Afganistanu se nastavlja. Oni koji govore da je to rat protiv terorizma i da je to rat protiv terorista, lažu. To su gnusne laži i gnusne prevare. To je rat protiv islama i muslimana. Da nije, zar bi u Ramazanu koji je najpočašćeniji islamski mjesec, zar bi bilo nastavljeno bombardovanje i masovno ubijanje muslimana u Afganistanu, naročito civila? Zar oni koji govore da to nije rat protiv islama i da poštuju islam, zar bi bar te muslimane tamo poštedili u Ramazanu mjesecu i prestali sam bombardovanje? Za svo to vrijeme domaći munafici, domaće izdajice, domaći kvislinzi podržavaju ih u tome što rade. U nekim novinama naćete čitavu stranicu koja govori o 12 ubijenih jevrejskih civila, a sasvim u čošku na malom dijelu novina kaže se zalutala bomba u Afganistanu, ubila 50 Afganistanaca. Kao da je židovski život vrijedniji od muslimanskog života, subhanallah. Molim Allaha Đelešanu kraj ove hutbe da nas uputi i pomogne, da nam se smiluje, da nas učvrsti na pravom putu, uputi još više, zaštiti sa svih strana od svih dušmana kojih ima svakim danom možda sve više, samo što oni koji su razumom obdareni razumiju tu stvar i primaju pouku. Molim Allaha Đelešanu da nam se smiluje
i da dobro dunjaluku ahireta i uvede nas u dženetul firdaus sa onima koji će ući. Podsjećam vas, braću, još jednom na zekat za one koji ga mogu dati, na sadekatul fitr, i podsjećam vas na zadnjih 10 noći Ramazana, naročito one neparne, večeras je jedna od njih, u kojima se traži lejletul kadr, u kojima se traži noć koja je vrednija od 1000 mjeseci. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. يعدكم لعلكم